Poštovani gledaoci, dobar dan. Danas na početku govorimo o jednom veoma važnom poslu koji predstoji ratarima, to je o prihrani pšenice. Prihrana pšenice znamo da je značajni preduslov za stabilan rod i zdravstveno stanje useva. Dobri iskusni ratari, kakvi su Mitrovići iz Ljubića, znaju da je kraj februara idealno vreme za prihranu pšenice. Trenutno na farmi Mitroviće ima oko 85 grla goveda, od toga je 27 krava u muži. Ostalo su junice i bikovi. Mitrovići i gaje i desetak rasnih konja, a da bi ishranili stoku, obrađuju 80 hektara zemlje. Jesena su sa ozimicama zasejali oko 25 hektara. Kad je setva obavljena? Setva u optimalnom roku, pošto je jesen bila suva, dozvolila nam sve da završimo. Na vreme smo skinuli kukuruzi, posijali smo na vreme ove strne kulture koje jesen je. Imamo 1 hektar ječma, 1 hektar raži, to smo prvi put probali ove godine, 1 hektar jesenjeg ovsa i oko 22 hektara pšenice. U kakvom su stanju strnine, pre svega pšenica? Znamo da će sve to završiti za ishranu stoke. Pa mi smo zadovoljni u nekom stanju s obzirom da je bila zima, kakva je bila, blaga, bez snega, bez svega, pšenica voli malo da je pokrije sneg i sve, ako bude imala dovoljno vlage, za sada je super stanje. Jesu li parcela ovdje u Ljubiću ili i van Ljubića? Parcela ima na sve strane, radimo od Pakovraća do Mrčevaca zemlju, pa u raznim je parcelama. Kada se kreće sa prihranom, vi iskustva imate, znanja imate u ovom poslu, vama savjet nije potreban, vi već imate svoje znanje, što bi rekli, kaljeno godinama. Da, znanja ima koje kaljeno godinama, ali svaki savjet je dobrodošao. Mi obično u prvoj polovini marta prihranjujemo, zavisi od vremenskih uslova sad. Znači neki kraj februara i prva polovina marta. Šta se koristi, kan, an ili urea? Pa sve zavisi od tržišta, šta bude povoljno. Ove godine najvjerojatnije će biti to mađarski kan. Dobro su očekivanja. Pšenica lepo izgleda, vidimo na svim parcelama. Ima malo žutila, shodno možda i vremenskim prilikama. Pa dobro, ima malo, ali još je to rano i za sada je kondicija njena dobra. Dobar je sklop, dobro je sve. Izašla je već iz zime, zima prolazi, nije ni bila, ali mislimo da će biti sve u redu. Pšenica zasejana na teritoriji Moravičkog okruga u dobroj kondiciji, a šta treba ispoštovati u februarskoj prihrani useva kako bi ona bila uspešna, isplativa i korisna, govori vam savjetodavac Čačanske poljoprivredne službe Borko Ivanović. Koliko je jesena zasejano sa pšenicom i ozimnim strninama na teritoriji Moravičkog okruga i kakvo je stanje na terenu? Pa evo možemo reći da je ova godina, što se tiče samih površina, značajno su poljoprivredni proizvođači povećali površine pod strnim žitima, pre svega pod pšenicom, negde oko 6.500 hektara je posejano pšenice, što je za nekih 20-30% uvećanje u odnosu na prethodne nekoliko godina. Pre svega je to i rezultat prošlogodišnje suše, pa je kukuruz podbacio sa prinosom i onda su naši ratari rešili da ovu godinu pre svega povećaju površine pod ozimim strninama zbog neke sigurnije proizvodnje. Možemo da kažemo da je od tih 6.500 hektara koliko je posejano, preko 80% posejano u nekom optimalnom vremenskom periodu, jer su vremenski uslovi išli na ruku prilikom setve. Ratari su požurili, odnosno na vreme posijali pšenicu koja je trenutno u odličnom stanju, tako da možemo da očekujemo i ove godine da imaju neke uspešna proizvodnja i da budu neki zadovoljavajući prinosi za sve ratare iz Čačanskog kraja. Ulazimo u posljednju, možemo reći, dekadu februara, kada treba razmišljati o prihrani pšenice. Tako je, ovo je pravo vreme kada treba razmišljati o prihrani i početi sa prihranom ozimih strnina, pre svega pšenice. Možemo da kažemo da je kraj februara, početak marta, optimalno vreme za prvu prihranu pšenice. Skrenuo bih pažnju svim našim ratarima da pre svega treba da izađu na svoje parcele, da vide kakvo je stanje tog useva, u kakvoj je fazi, na osnovu iskustva iz prethodnih godina i na osnovu preduseva koji su imali, a sami znaju kako su nađubrili u osnovnoj đubrenju, da onda odrede normu đubreva za ovu prvu prihranu. Preporuka je da se ide sa dve prihrane, znači jedna krajem februara, početkom marta i druga za nekih mjesec dana, da bi se sprečile neke posljedice koje su imali prethodnih godina zbog poleganja useva. Ako bi se išlo sa jednom prihranom
bojim se da bi dosta poljoprivrednih proizvođača preteralo u toj prvoj prihrani od onoga koje su planirali, sada treba ići neki 50%, a onda poslije nekih mjesec dana da vide u kakvom je stanju usev, koliko je se izbokorio i da li uopšte treba ići sa drugom prihranom. Pre svega je to bitno za proizvođače koji su posejali pšenicu na krompir, jer znamo sami, prošlogodišnja je bila suša, krompir nije izneo tih mineralnih elemenata koliko je trebao, ostalo je dosta zaliha u zemljištu, iako bi sada došlo do pretjeranog đubrenja azotom, svakako bi se to negativno odrazilo prilikom u maju mjesecu kada tradicionalno već nekog godina imamo kišan period i verovatno bi došlo do poleganja takvih useva. Svi oni drugi proizvođači koji su sejali pšenicu, a pred usev su bile neke druge ili ozime strnine ili kukuruz ili neke druge biljne vrste, svakako mera prihrane je izuzetno bitna. Imamo primjere prethodnih godina da je dosta poljoprivrednih proizvođača nije prihranjivalo ozime strnine, pa su kasnije imali značajno umanjene u samom prinosu. Što se tiče azota koji treba koristiti, svakako parcele kojima je nakon analize zemljišta utvrđena su kisela, odnosno da je pH zemljišta ispod 7, ispod 6, ispod 5, a da ne pričamo onima kojima je ispod 4, ne bi smjeli uopće ni da razmišljaju o reji, a kamoli da vrše prihranu u reju. Svakako je preporuka da svi ti proizvođači gdje imaju fiziološki kisela zemljišta pre svega prihranu vrše sa kanom. Samo oni proizvođači gdje je neutralna sredina, gdje je pH oko 7 zemljišta, mogu koristiti ureju u polovini one količine koji su prihranjivali sa kanom u prethodnih godina. Upravo zbog svega prethodnog što sam rekao, da ne bi došli do nekih problema. Prave količine đubriva mogu se dobiti i utvrditi tek nakon analize zemljišta. To se ne radi kod nas. Koja bi bila okvirna preporuka za količinu kana, a i ure? Svakako, najidealnije je bilo kada bi mogli da se urade N-min metoda, da se vidi koliko tog lako pristupačnog azota ima trenutno u zemljištu i na osnovu količine padavina moglo bi da se utvrdi tačno ono što je biljci potrebno pšenici u ovom trenutku. Međutim, metoda nije ni jeftina, a niti se radi, a i male su površine gdje bi to bilo isplativo uraditi. Onda moramo doći na neki drugi nivo, odnosno vizuelni pregled, iskustvo od prethodnih godina, količina padavina tokom zimskih mjeseci i onda doći na neki optimum, nekih 150 do 200 kg kana po hektaru, znači 200 kg da kažemo kana, ali u dva navrata, odnosno 100 kg u ovom prvom prihranjivanju, a za drugo prihranjivanje od stanja useva rešiti da li je to 100 kg, 50 kg, možda čak i više u zavisnosti kakav usev bude u datom trenutku. Ivanović podsjeća da se azotna đubriva veoma lako ispiraju, tako da ukoliko nekoliko dana posle prihrane pšenice padne jedna jaka, velika kiša, prihrana neće dati očekivani efekat. Pšenica i jesenac u Srbiji zasejana na oko 675.000 hektara. Hlebno žito je u dobrom stanju i već se izbokorilo. Također je februarske padavine, sneg i minusi idu na ruku ovoj kulturi. Uobičajeno je da na početku nove proizvodne poljoprivredne sezone da poznate hemijske i semenske kuće i poljoprivredne apoteke organizuju prezentacije gdje predstavljaju svoje proizvodne programe. Mi smo bili na jednoj takvoj prezentaciji koju je u Ježevici organizovala AgroSava u saradnji sa poljoprivrednom apotekom Agrunija. Jedna od vodećih kompanija u hemijskoj industriji naše zemlje, AgroSava, u saradnji sa Čačanskom poljoprivrednom apotekom Agrunija, predstavila je prošlog vikenda u Ježevici svoj novi proizvodni program u 2018. godini i još jednom dokazala da prati sve trendove u svetu u oblasti zaštite i ishrane bilja. To je bila i prilika da predstavnik AgroSave za zapadnu Srbiju Tine Bošković čuje šta muči ovdašnje poljoprivrednike i preporuči rešenja za neke probleme iz oblasti zaštite bilja. Ovo je vrlo interesantan teren, pre svega zbog raznovrsne proizvodnje. Tu je zastupljeno i povrtarstvo, i voćarstvo, i ratarstvo. Tako da je bilo prilike da razmenimo iskustva i predstavimo i ono što je već poznato, a i neke stvari koje su potpuno nove u asortimanu AgroSave.
Što se povrtara i konkretno proizvodnje salate koja je aktuelna u ovom trenutku tiče, AgroSava je u novu sezonu ušla sa jednim preparatom koji se zove Leutar, koji je na bazi čistog metalaksila i kao takav, zahvaljujući svojoj sistemičnosti i ne ostavljajući tragove primjene na salati, pošto znamo da ona mora da ima i lepo lice prilikom iznošenja na pijacu, dakle nikakvi depoziti na listovima ne ostaju, s tim što se može primijeniti i kroz zalivni sistem za zaštitu od plamenjače salate. Osim toga, za zaštitu krompira, jedna potpuno nova fungicidna kombinacija na bazi metalaksila i fluazinama. Dakle, imamo najbolji sistemik i najbolji protektivac. Oni koji poznaju proizvodnju krompira znaju da je fluazinam nešto što nama čuva krtole u skladištima i sprečava zaražavanje krtola od strane spora plamenjače u posljednjim fazama razvoja. Po vrlo pristupačnim cenama, bit će dakle dostupno s obzirom da je proizvodnja krompira na ivici rentabilnosti zbog, ajde da kažem, jednog možda i neozbiljnog otvaranja granica i svega onoga što je opteretilo naše proizvođače da ne mogu da lako plasiraju proizvod u konkurenciji sa zemljama koje imaju daleko, daleko veću napredniju proizvodnju. Mi tu bez korekcije inputa, odnosno bez smanjenja troškova proizvodnje, ne možemo da konkurišemo i bez povećanja prinosa. Dakle, u ta dva segmenta smo od novina to ponudili. Inače, paleta AgroSave je izuzetno... Znamo da je široka, ali verujem da ima i noviteta za voćare. Što se tiče voćarske proizvodnje, mi smo se tu ipak opredelili na one standardne proizvode. Na standardne proizvode apelovao ih na primjenu niverala u pogledu zaštite od čađave krastavosti jabuke. Radi se o preparatu također na bazi fluazinama koji pored delovanja, izuzetno dobrog delovanja, ima i propratno delovanje na čitavu populaciju tetranihidnih grinja, odnosno na paukove, koji, znate i sami, u ovim vrelim godinama koje su iza nas prave često iznenade i vrhunske profesionalce, pa tako da dođemo u situaciju da ponekad i upotrebom nekih akaricida nemamo pun efekat. Ali upotrebom niverala tokom zaštite u toku proleća značajno se redukuje populacija i crvenog pauka i žutog paučinara, koji je mnogo veći problem nego što je to crveni pauk. Osim toga, AgroSava u proizvodnom programu će od ove godine imati jedan potpuno novi portfolio sredstava za primjenu u organskoj proizvodnji. O tome smo također posvetili ne toliko vremena iz prostog razloga što je nemoguće za sat i po sve to prezentovati, ali verovatno u narednom periodu treba se izboriti za to mesto, treba otvoriti ljudima oči i da je moguće i u takvim okolnostima jedne sužene redukovane primjene pesticida moći ostvariti odgovarajuće prinose. Nije novina, ljudi koji se malo više informisani znaju da se sve više i više zatežu ti kriterijumi primjene pesticida, čak se ide i na taj program zero rezidua, znači bez ostataka. Trgovinski lanci koji vam uslovljavaju plasman proizvoda često dozvoljavaju da se u plodovima nađu svega tri aktivne materije, pa se to pooštrava, čak bude i na 30% od dozvoljenog, da kumulativno, dakle, imate tri aktivne materije u nivou jedne. Ništa to nama je novo, već recimo Slovenija je već suočena ozbiljno sa tim. Ja sam nedavno i bio na jednom studijskom putovanju tamo i video da to može da funkcioniše. Ali malo više rada, malo manje kukanja i može svemu tome da se doskoči. Čačanska poljoprivredna apoteka Agrounija pod sloganom Sve na jednom mestu za visoke prinose posluje više od dve decenije. Pored dobro poznatog maloprodajnog objekta u Ljubiću, od prošle godine ovo preduzeće ima apoteku i u Ježevici, gde je također u ponudi širok asortiman preparata za zaštitu bilja, semena, veštačkih i mineralnih đubriva i ostalog repromaterijala za poljoprivredu. U septembru mjesecu smo ubacili nova hraniva na naše tržište, to su vodotopiva đubriva od firme Van Iperen i bit će prisutna, znači, u našim maloprodajnim objektima i u jednom širem regionu. Dobro ste rekli da svake godine uvodimo neke novitete, tako smo i danas organizovali za 40-50 ljudi velikih proizvođača iz ovog kraja
jedno, što se kaže, savjetovanje i prezentaciju i doškolovavanje za naše proizvođače u saradnji sa Agrosavom. Tine Bošković je malo pre lepo ispričao sve šta je to novo što će da bude prisutno ove godine. Sve to mogu da proizvođači kupe u našim maloprodajnim objektima u Ježevici i u Ljubiću. Zanimljivo je reći da u apoteci ima sve od igle do lokomotive, što bi rekao naš narod, kako hemijska sredstva za zaštitu, ishranu, tu je mogućnost i uvođenja sistema za navodnjavanje, protivgradne mreže, sve to nudi Agrounija. Tako je sve. Valja istaći, znači da upravo tako proizvođači mogu da kupe kod nas sve ono što je za njih interesantno. Treba istaći i aminokiseline koje su veoma zanimljive i tražene na našem tržištu od proizvođača Agritekno, to su španske aminokiseline, zatim haifina đubriva, malo prepomenuta, znači vaniperenova đubriva, sistemi za navodnjavanje, supstrati, zatim semena svih eminentnih kuća i tako dalje. Prisutni poljoprivrednici ističu značaj ovakvih prezentacija kao vida edukacije, ali i odličnu priliku za druženje i razmenu znanja i iskustava. Šta sve uzgajate? Pa, evo, znači, radim plasteničku proizvodnju, znači neki možda desetinu ari plasteničke proizvodnje, proizvodnja zelene salate na otvorenom poljima, proizvodnja salate plastenici, jagoda. Imamo u planu još malo neko proširivanje proizvodnje i tako. Znači, malo se svaštari? Malo se svaštari za sad, vidjet ćemo. Znači, najviše znači zelena salata, to je to. Crvena paprika i zelena salata. Šta znači za vas ove edukacije? Pa, da vam kažem, edukacije, znači, kako da kažem... Moraju se pratiti novi? Moraju da se prate novi, znači normalno. Znači moraju da se prate savjeti, da se slušaju, znači da se sluša, što kaže, znači malo iskusniji povrtari, da se ulazi malo u, što kaže, da se vidi šta je, kako je, ko je u nekoj proizvodnji jačoj malo, znači da se malo, eto, to je. Razmjena iskustava. Koje su voćarske kulture zastupljene, koje su to površine? Voće 4 hektara i 4,5 hektara. Višnja, kruška, jabuka, nektarina i breskva i šljiva. Eto su te sve 4 kombinacije. Prošla godina nije bila naklonjena voćarima u ovom kraju? Mene nije. Mene je mraz. Imamo jednu dolinu koja je, bilo je dosta u minusu. Šljiva je načisto propala, izbrzla. Kruška polovično bliže kući. Ona to je ostala dole u prvom potoku ništa. Isto jabuka je skroz propala, ništa ni za jelo nije imala. Tako da, eto, malo nešto višnje i nešto kruške i breska je ostalo gdje je manje mraz odnjao. Do kuće je manje, gdje je uzbrdica, gdje je niže terena, to mrazi sve odnjao. Evo, počela polako, počinje sezona, prva zaštita već urađena u voćnjacima. Da, već sam počeo sa prskanjem breske od talpine, to smo sad uradili i čekamo sad lepo vreme da malo ostalo voće zaštitimo bakarnim preparatom, kruška i... jabuka i ostalo sve. Šta za vas znače ove prezentacije, edukacije? Pa godinama ja se družim, to je vrsta druženja. Uvijek se sa ljudima, iskusnim profesorima, naučim rad, družio sam se celo vreme. Sad i unuka uputijem da i on se druži. Čisto druženje i sticanje iskustva. Praksu imamo, samo nam treba eto... to da to zaštitimo koliko se može. Viša sila, mraz, nema ništa, ima, ali to je skupo za nas, skupo za naše uslove. Održana prezentacija u Ježevici okupila je veliki broj uglednih čačanskih poljoprivrednika koji su intenzivno u voćarskoj i povrtarskoj proizvodnji. A svi zainteresovani poljoprivrednici za kooperativni vid proizvodnje kornišona mogu potpisati ugovore sa beogradskom firmom Global System Kooperativa. Kornišon se proizvodi za poznatog nemačkog kupca, a potpisivanje ugovora se obavlja u Centru za razvoj sela u Zablaću.
1. mart je krajnji rok za prijavljivanje povrtara koji su zainteresovani za ugovorenu proizvodnju kornišona za nemačkog kupca, a organizator firma Global System Kooperativa nudi siguran otkup i dobru cenu uz potpuno finansiranje proizvodnje do 10 ari na malim porodičnim gazdinstvima. Grad Čačak je podržao ovu akciju, mislim ovo je ipak priča koja je zanimljiva, koja ja kažem, ovim putem pomažemo najosjetljiviju grupu poljoprivrednih proizvođača, odnosno one sitne poljoprivredne proizvođače, obzirom da je ovo planirano da se radi na površinama do 10 ari, što znači da jedna četvoročlana porodica može da obradi 10 ari kornišona i da o sebi ostvari neki značajan prihod za jednu kalendarsku godinu, odnosno za 3-4 mjeseca koliko traje vegetacija kornišona. Do sada je potpisano negde oko 100 ugovora, akcija je inače krenula negde sredinom januara i bit će realizovana do kraja februara mjeseca. Obzirom da sadnja, odnosno iznošenje na polje sadnica je negde oko 20. maja, zavisno od vremenskih uslova, ali polazeći od činjenice da je ovo Rikcvanovo seme, holandsko seme, znači moramo se baciti u akciju nabavke semena i organizacije proizvodnje rasada, obzirom da će poljoprivredni proizvođači ove godine dobijati rasad. Kakvi su uslovi uopšte o ugovorenoj proizvodnji? Kakve uslove nudi ova beogradska firma? Pa znate kako, većina naših proizvođača, odnosno unazad par godina, dosta godina, ne par godina, poljoprivredni proizvođači imaju problem sa plasmanom proizvedenih roba. A ovo je neka sigurnost, što kaže imate sigurnu zagarantovanu cenu i imate siguran plasman. Što se tiče ove nemačke kompanije, znači ona ima neograničene potrebe za kornišonima. Iz tog razloga su oni i došli kod nas, jer ovde misle da mogu da rade, mogu da obezbede dobro tržište, dobru sirovinu, bazu za svoju proizvodnju. Što se tiče uslova, uslovi su stvarno, mogu reći, izvrsni. Kako ja u šalim da kažem, proizvođaču je potrebno dobra volja i poljoprivredno zemljište koje ima. Šta to znači? Znači, dobit će rasad ove godine, također ostali kompletan repromaterijal mogu uzeti u kompenzaciju i moram naglasiti da cene repromaterijala su stvarno možda čak i niže nego u apotekama, jer kompaniji nije interes da zaradi na repromaterijalu, već je interes da dobije kornišon i da zaradi na kornišonu. Tako da proizvođači, znači, mogu uzeti kompletan repromaterijal i platiti ga u kornišonima. Dalje, obavezno će biti osiguranje. Obzirom da je Čačak osjetljiv na grad i područje koje stvarno ima dosta pojave grada, oni su dogovorili organizovano osiguranje, tako da to iznosi negde oko 15.000 dinara na 10 ari na celokupan rod, znači na ukupan prinos. S tim što će kompanija platiti osiguranje u startu, svi proizvođači će moći da dobiju račune da bi konkurisali kod Ministarstva poljoprivrede za povraćaj 40% od osiguranja. Još jedna bitna stavka je to što će kompanija angažovati agronome koji će obilaziti poljoprivredne proizvođače i davati poljoprivrednim proizvođačima savete. Znači, svi oni proizvođači koji su voljni da rade i da sarađuju sa agronomima, nema šta da brinu, zagarantovan im je uspjeh. Ja često imam običaj da kažem, ovo je hibrid, jako prinosan hibrid, ali jako osjetljiv hibrid. I hibrid koji traži specifične uslove, znači moramo se posvetiti maksimalna proizvodnja. Još jedna stvar koja je jako bitna, svi proizvođači će dobiti, da kažem, brošuru, katalog, odnosno ne katalog, knjigu o tehnologiji proizvodnje kornišona koju je kompanija napravila posle 5 godina rada u Bosni. Znači, urađeno je ne naučno, već bukvalno iz praktičnih iskustava. Odrađeno je sve, znači, tekst prati slika, tako da nema nedoumica. Jedino ono gde, onaj deo tamo, mislim, moramo se složiti, gde je pojava bolesti i nedostatka mikro i makroelemenata, ipak tu moraju da budu stručni ljudi koji će proceniti, odnosno koji će znati da li je to bolest ili je nedostatak nekog mikro i makroelementa. Uloženi repromaterijal i svo to će refundirati, u stvari poljoprivrednici će vratiti kroz kornišon, zna se i cena. Da, cena kornišona, znači prve klase je 90 dinara, to su kornišoni od 3 do 6 cm, druge klase je 40 dinara, 6 do 9 cm i treće klase je 13 dinara,
od 9 do 12 cm, ali moram naglasiti, primaće se i treća klasa. Ali ako proizvođači budu dozvolili da u svom zasadu imaju treću klasu, neće imati prvu i drugu. Jer je hibrid specifičan. Ako raste plod, on smeće cvetove, nema zametanja novih cvetova da bi se pojavili novi plodovi prve i druge klase. Što se tiče plaćanja, plaćanje je znači isključivo na račun. Kad se počne sa otkupom kornišona, preseci će biti sedmično, na sedmičnom nivou. Znači svaki 7 dana proizvođač će imati otkupni list i na početku, dok ne otplate repromaterijal, poljoprivrednom proizvođaču će biti plaćeno 50% od kupovnog lista, a 50% će se ostavljati za kompaniju za repromaterijal. Što znači, dozvoljeno će biti da zarađuju i jedni i drugi od samog početka. Inače, kompanija pretpostavlja da će pokriti onu proizvodnju koja je dao odgovarajući prinos. Da, kao što sam napomenula, poljoprivredni proizvođači će ove godine dobit će sadnice. Međutim, da bi sadnice proizvođaču ostale besplatne, on mora da proizvede 5 tona kornišona sa 10 ari, što je apsolutno ostvarljiv cilj. Međutim, reći ću, ako neko ne ostvari tih 5 tona, za procenat koliko manje proizvedu od 5 tona, platit će samo toliki procenat za repromaterijal. Za sve dodatne informacije i prijavljivanje zainteresovani se mogu obratiti Centru za razvoj sela Zablaće putem telefona 032 58 13 404 i 063 607 673. Pored čačanskih poljoprivrednika, za ovaj vid ugovorene proizvodnje kornišona zainteresovani su i proizvođači opština Knić i Kraljevo. Preostali deo emisije posvećujemo doktoru Radu Miletiću, naučnom savjetniku Instituta za voćarstvo u Čačku, koji je preminuo 20. februara. Doktor Miletić je bio čest naš gost i odgovarao je na brojna pitanja iz savremene voćarske proizvodnje. Povodom njegove smrti u Čačanskom institutu za voćarstvo organizovan je i komemorativni skup. Dr. Rade Miletić 20. februara u ranim jutarnjim satima preselio se u svet nezaborava. U sali Instituta za voćarstvo u Čačku, gde je radio kao naučni savjetnik od 2006. godine, od njega su se na komemorativnom skupu oprostili porodica, prijatelji i kolege. Agronomsku naučnu zajednicu zadužio je sa preko 460 bibliografskih jedinica u domaćim i inostranim stručnim časopisima, a najveći doprinos čini njegova monografija Leska i orah. U ime kolektiva Instituta za voćarstvo od njega se oprostio direktor instituta dr. Milan Lukić. Značajan deo svog profesionalnog rada dr. Miletić je posvetio proučavanju i unapređenju tehnologije gajenja različitih vrsta voćaka, prvenstveno oraha i leske, gde je bio jedan od vodećih stručnjaka u Srbiji, ali i šljive, višnje, jabuke, dunje. Upoznao je brojna sela, zaseoke, ugledne voćare, sa kojima je nesebično delio svoje dragoceno vreme. Uživao je deleći svoja znanja ljudima koji su bili spremni da ta znanja usvoje i do poslednjeg dana svoga života svaki slobodan trenutak provodio u zasadima oraha, leske, šljive, višnje. Govorio je: "Lepše je meni u voćnjaku nego u kancelariji." Naučna zajednica pamtiće ga po izuzetnom doprinosu u oblasti tehnologije gajenja voća. Kako to obično biva, uz vrline znanja i obrazovanja, doktora Rada Miletića, prema rečima njegovih kolega, krasile su osobine velikog čoveka: dobrota, strpljenje i skromnost. Ostaće upamćen kao izuzetno tih, miran i nadasve skroman čovek. Živeo je jednostavnim životom, ne želeći da čak ni svoje najbliže opterećuje ličnim problemima. Tako je i završio svoj život. Njegova dobrota, ljudskost i plemenitost trajno će evocirati uspomene na našeg dragog kolegu Rada. Kao naučni radnik doprineo je mnogo našem institutu. Krasila ga je skromnost i požrtvovanost prema poslu i prema porodici. Neizmerno je voleo svoju gospa Lozu, ćerku i unuke.
Dr. Rade Milatić rođen je 6. avgusta 1951. godine u Crvenju kod Knjaževca. Diplomirao je na Poljoprivrednom fakultetu Univerziteta u Beogradu 1977. gde je magistrirao 1985. godine. Doktorirao je 1994. na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu. Radnu karijeru započeo je 1979. godine u Zavodu za poljoprivredu u Zaječaru. Od 2006. bio je zaposlen u Institutu za voćarstvo u Čačku kao rukovodilac odeljenja za tehnologiju gajenja voća. Dr. Rade Miletić je sahranjen 22. februara na groblju u Nišu. Inače, Miletić je autor zapaženih monografija, monografije Orah i monografije Leska. Poslednji razgovor koji smo vodili sa doktorom Radom Miletićem obavili smo u novembru krajem 2017. godine. Pričali smo o Leski. Deo tog razgovora prenosimo danas. Neosporno da je zadnjih godina interesovanje za gajanjem leske znatno poraslo u Srbiji. Možda je to i razlog što je u Srbiji došla kompanija Ferrero koja se bavi proizvodnjom konditorskih proizvoda na bazi leske. Njima su potrebne ogromne količine sirovina za njihove proizvodnju i ocenili su sasvim opravdano da je i područje Srbije, agroekološki uslovi Srbije su povoljni za proizvodnjom leske. To je osnovni razlog i s njihovim angažovanjem naravno da je institut uključen u taj posao i zaista imamo veliko interesovanje i ono što je najveći problem to je proizvodnja sadnog materijala praktično da tek zasnovani matični zasad sadnica na našem imanju u ovoj godini ne može da obezbedi zahteve svih proizvođača. Tek u narednoj godini, kada očekamo negdje deprodukciju od 100.000 sadnica, gro proizvođača bit će zadovoljen. Evo da malo kažemo o toj voćnoj vrsti, jer ona zahtevna, pričali smo o njoj, ali možemo i sad nešto da kažemo. Leska je relativno skromnija voćna vrsta kada je u pitanju tehnologije gajenja. Možda je zahtevnija kada su u pitanju uslovi za njeno uspevanje, za njenu proizvodnje. U našim uslovima leska može uspešno da se gaji, ali samo u uslovima navodnjavanja. Ona je relativno zahtjevna, traži godišnje negdje 800 pa i 1000 litara vode, posebno u periodu vegetacije, u onim sušnim periodima tokom leta. To je osnovni razlog koji mora da se ispuni da bismo mogli da računamo na visoku proizvodnju leske. Poznato je da leska u uslovima bez navodnjavanja može da donese prinose u punoj rodnosti, tamo 7., 8. godine, negde oko 2.500 kilograma plodova u ljusci sa radmanom do nekih 40%. Sa navodnjavanjem leska može da rodi po hektaru i duplo više, 4.500 kilograma sa radmanom jezgre od 50%. Znači, ispunjava one maksimalne njene potencijale. Imajući u vidu cenu lešnika, ova voćna vrsta se isplati? Naravno da se isplati, jer poznato je da Srbija preko 95% potreba uvozi, da se vrlo malo obezbedi iz domaće proizvodnje. Šta je najteže u ovoj proizvodnji? Najteže je taj, da kažem, drugi deo, otresanje, sakupljanje plodova, sušenje, krcanje i odvajanje jezgre. Sve onaj prvi deo, sve agrotehničke mere su relativno jednostavne i leska može da se uzgaja sa vrlo malo zaštitnih prskanja. Čak može i da prođe godina, a da se ne sprovede ni jedno zaštitno prskanje. Solidna ishrana, odnosno đubrenje,
navodnjavanje i obrade zemljišta. Rezidba je kod žbuna steleske vrlo jednostavna i može uspešno da se sprovede. Karakteristično je za lesku da cveta jako rano, tek po našim uslovima to je tokom februara. I to i na nižim temperaturama, do minus 8 stepeni pole i cvet mogu da se da produkuju plodove. Oprašeni ženski cvet miruje sve do početka maja, tek do sredine, tek tokom sredinom maja počinje proces obrazovanja plodova. Znači leski ne smetaju niti na nju tiču oni pozni proletni mrazevi koji su jako pogubni za sve ostale kontinentalne voćke. To je velika prednost u proizvodnji leske. Površine pod leskom u Srbiji su još uvijek nepoznanica, jer zvanična statistika nema te podatke i ne vodi proizvodnju leske. Razlog je što se mnogo godina, pa i vekova unazad, naši domaćini snabdevali plodovima leske iz populacija šumske leske i mečije leske. Tako da zvaničnih podataka još uvijek nema, a smatra se da se svake godine zasadi bar do sada 10 do 50 hektara. Sa dolaskom kompanije Ferrero u prošloj godini je zasadjeno 300 hektara, ove godine dobrih 1000 hektara, a za narednu godinu planiraju se površine od 3000 hektara u Srbiji. Tako da je ta proizvodnja ide prema nekoj površini od 10-15 hiljada hektara i bit će sigurno i više. Zahvaljujući saradnji sa Mađarskom, u Srbiji će biti otvorene dve fabrike za preradu maline, prvo u Arilju, a kasnije i u Požegi, najavio je ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. Nedimović je istakao da je potpisan memorandum o razumevanju sa Mađarskom, koja će obezbediti finansijska sredstva, tehnološku opremu i desetogodišnji ugovor o izvozu prerađene maline iz fabrike koja će se graditi u Arilju. Prema rečima ministra, obaveza Srpskog privrednog društva je da kroz kooperante obezbedi 5000 tona maline druge klase, namenjene za industrijsku preradu. Pored Arilja i Požege, planirano je otvaranje još jedne fabrike za preradu maline na teritoriji Srbije, kazao je Nedimović. Toliko za danas, drage gledaoci, družimo se i za 7 dana. Svako dobro!